Odbornici Skupštine opštine Varvarin na 14. sednici lokalnog parlamenta usvojili su odluku o finansijskoj pomoći mladim bračnim parovima. Predsjednica opštine Violeta Lutovac-Đurđević ističe da je ovo još jedna novina kojom lokalna samouprava želi da podrži mlade i podsjeća da je opština Varvarin u protekloj godini opredelila sredstva za nabavku besplatnih udžbenika za đake prvake, a izdvaja i 6 miliona dinara za stipendiranje najboljih studenata. To je pomoć od 10.000 dinara, obzirom da je to nova neka mera, da je tako definišemo. Možda i nije dovoljno, možda je malo, ali mislim da smo pokazali bar da mislimo na uvođenje takvih mera, kao što smo i u prethodnoj godini uveli meru za besplatne udžbenike za đake prvog razreda. Vidjet ćemo kako će realizacija biti, obzirom da je to nešto novo ove godine i naravno, ukoliko postoje sredstva, gledat ćemo da bude i veća u narednim godinama. Za ovu meru opredeljeno je 800.000 dinara, a planirano je da svi bračni parovi mlađi od 40 godina od opštine na poklon dobiju po 10.000 dinara. Predsjednica opštine Violeta Lutovac-Đurđević naglašava da je ovo nova mera u cilju poboljšanja populacione politike i da će se u narednim godinama raditi na povećanju iznosa ovih sredstava.